Američka administracija krivi ruskog predsjednika Vladimira Putina za rekordan rast cena benzina u Sjedinjenim Američkim Državama, koji je posljednjih mjeseci iznosio 60%, izjavila je portparolka Bele kuće Karine Jean-Pierre. Poskupljenje goriva koje je ubrzalo inflaciju do 40-godišnjeg maksimuma administracija smatra posljedicom sukoba u Ukrajini i ne vidi to kao svoju krivicu. Kada govorimo o trenutnim cenama benzina, to je zaista Putinovo poskupljenje. Činjenica da vidimo da cene rastu za oko 60% u posljednjih nekoliko mjeseci je zbog njegove invazije na Ukrajinu, rekla je Jean-Pierre na briefingu za medije. Same Sjedinjene Države su odbile da kupuju naftu od Rusije i pozdravile su sličnu odluku koju su ranije donele zemlje Evropske unije. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.